U predškolsku ustanovu Dragica Lalović u Beloj Palanci ove radne godine krenulo je 245 deteta. Direktorka ove predškolske ustanove Jelena Živković ističe da u ovoj opštini nema liste čekanja. Uvek su otvorena vrata predškolske ustanove svima. Prateći interesovanje i potrebe roditelja, mi smo maja meseca 2019. godine otvorili još jednu grupu, upravo da ne bismo imali listu čekanja, to je grupa jaslano-mešovitog uzrasta za decu od 1 do 3 godine. Sada naša predškolska ustanova ima ovde u Beloj Palanci 11 grupa, imamo dve grupe u selu Crvena reka i u naselju Dolac. Evo, ja bih ovom prilikom rekla da očekujemo u toku ove radne godine da se ispune svi uslovi koji su propisani zakonom, da u selu Crvena reka otvorimo još jednu grupu mešovitog uzrasta, znači za decu od 3 do 5,5 godina. Upravo očekujemo da će početi sa radovima na rekonstrukciji jednog isturenog objekta osnovne škole u Crvenoj reci i te radove finansiraće Kancelarija za upravljanje javnim ulaganjima, investitor naravno opština Bela Palanka. Ove godine ova predškolska ustanova uvešće i dva nova programa za decu. Ova nova radna godina donela je neke nove programe koji su naravno usklađeni sa aktuelnim pravilnicima. Radi se o programima koji su vezani za zaštitu od nasilja, zlostavljanja i zanemarivanja i drugi program je program koji vrši sprečavanje, odnosno prevenciju diskriminacije i vređanja časti, ugleda i dostojanstva ličnosti. Predškolska ustanova ima nekoliko timova i jedan od timova koji rade u ustanovi jeste upravo tim za zaštitu dece od nasilja koji je izradio te programe. Članovi tima sarađuju sa školskom upravom, sa policijom, sa Centrom za socijalni rad, sa svim onim ustanovama koje se bave pomenutom tematikom i na taj način oni edukuju naše zaposlene, edukuju vaspitače, ostalo osoblje, tako da i te kako vodimo računa o tome u ustanovi. Kroz projekat Super koji finansira Evropska unija, a realizuje Ministarstvo prosvete, vaspitači će prisustvovati edukativnim treninzima u cilju uvođenja novog učenja i formiranja kreativne sredine. Didaktičku opremu koju će koristiti za tu podsticajnu sredinu dobit će od Ministarstva prosvete novembra ove godine.